Dobar dan svima, pomaže Bog, braće i sestre. Ja sam profesor dr. Miladin Ševarlić, nestranački poslanik u poslaničkoj grupi Dveri. Želim najpre kao nestranački poslanik da vas obavestim da ću danas uputiti zahtev predsedniku Republike Srbije da ne potpiše zakon o budžetu Republike Srbije za 2018. godinu, imajući u vidu da isti nije u saglasnosti sa odredbama zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju, član 4, kojim je propisano minimalno 5% za poljoprivredu od ukupnih poreskih prihoda, što treba da iznosi 49 milijardi i 430 miliona, a predlogom budžeta, ako se usvoji danas, a siguran sam da će se usvojiti, nažalost, nedostaje praktično preko 5 milijardi i to za ukupan budžet Ministarstva poljoprivrede koji iznosi nešto preko 44 milijarde. Na drugoj strani, takođe i budžet Vlade Republike Srbije je povećan za preko oko 48%, što je povećanje koje je nesrazmerno povećanju ukupnih prihoda planirani za 2018. godinu koji iznose oko 10%. Smatram da je tih 5 milijardi povećanja prihoda za Vladu Republike Srbije treba preusmeriti za subvencije. Takođe smatram da povećanje od 75 miliona i 400 hiljada dinara za partije koje su u skupštinskom zasedanju sazivu, ne treba dati partijama, nego treba dati poljoprivredi za subvencije. I najzad smatram da sredstva koja su budžetom planirana da se na teret Republike i finansira gondola u Beogradu, takođe treba preusmeriti za poljoprivredu, jer gondola od Ušća do Kalemegdana za Srbiju ne znači ništa u odnosu na hiljade praznih srpskih sela. Geostrateški, demografski i agrarni. Najzad, želim da komentarišem, kao što sam i najavio, otvaranje poglavlja 30 i posledice po Srbiju. Otvaranjem poglavlja 30 pokreće se pitanje pristupanja Svetskoj trgovinskoj organizaciji. I kao što vidimo, Evropska unija otvara samo ona poglavlja koja su u interesu za multinacionalne korporacije i Evropsku uniju. Dakle, ovim poglavljem Srbija će menjati verovatno zakon o genetički modifikovanim organizmima i dozvoliti promet genetički modifikovanih organizama i proizvoda od GMO u korist uvozničkog lobija i multinacionalnih korporacija, a na štetu poljoprivrede Srbije, poljoprivrednika u Srbiji i na štetu naših potrošača sa zdravstvenog aspekta. Umesto da koristimo ono što Evropska unija omogućava, a to je da se po osnovu socijalno-ekonomskih razloga zabrani uvoz genetički modifikovanih organizama. Takođe možemo da koristimo iskustva Perua, koji je proglasio moratorijum 10 godina po pitanju uvoza, uzgoja, prerade i prometa GMO i proizvoda od GMO, ili iskustva Švajcarske, koja svake pete godine organizuje referendum o GMO. Nažalost, u tri navrata pokušao sam da u Skupštini predložim dopunu dnevnog reda sa deklaracijom koja je potpuno identična kao što je deklaracija koja je jednoglasno usvojena u 136 opština i gradova u Srbiji, a to je preko 4/5 lokalnih samouprava u Srbiji, da se zabrani uvoz, uzgoj, prerada i promet GMO i proizvoda od GMO. Međutim, od 223 poslanika koji žive na teritoriji tih 136 opština, čiji su odbornici jednoglasno usvojili taj tekst deklaracije, uspeo sam da dobijem podršku svega 7 poslanika, iako GMO nije u skladu ni sa halal standardima, ni sa košer standardima, ni sa organik standardima, ni sa kriterijumima koji važe za integralno kontrolisanu
konvencionalnu poljoprivrednu proizvodnju. Gubitak Srbije po osnovu eventualne dozvole uvoza i prometa GMO i proizvoda GMO bit će između 3 i 5 milijardi evra, što će da raste uporedo sa povećanjem kupovne moći našeg stanovništva, koje je danas na izuzetno niskom nivou. Takođe, to će uništiti našu semensku industriju, a vrlo dobro znamo da svaka zemlja bazira svoju prehrambenu bezbednost na sopstvenoj semenskoj proizvodnji semena. Mi inače i unazad desetak godina trpimo žestoku konkurenciju semenskih kuća iz inostranstva, tako da su naši Institut za kukuruz u Zemun Polju, Institut za ratarstvo i povrtarstvo u Novom Sadu, Institut za povrtarstvo u Smederevskoj Palanci i drugi proizvođači semenskog materijala imaju značajnu konkurenciju na našem tržištu, a sa dozvolom uvoza GMO i proizvoda od GMO praktično će se zatvoriti još jedan deo tržišnog učešća naših proizvođača semena. Kad se radi o drugom aspektu otvaranja poglavlja, a to je praktično regulisanje, odnosno prestanak, suspenzija dobrih odnosa sa Ruskom Federacijom, ostavljam političarima da diskutuju o tome da li će biti uvedene sankcije Ruskoj Federaciji, što je bilo pogubno za Srbiju i srpski narod, ali želim da kažem da je pogubno to što ćemo u tom slučaju pogoršanjem odnosa sa Ruskom Federacijom zaustaviti vrlo ekspanzionistički izvoz poljoprivredno-prehrambenih proizvoda na rusko tržište, koji je u 10 zadnjih godina povećan 10 puta. Ne za 10%, nego 10 puta. Zašto mi treba da sečemo granu na kojoj sedimo i zašto će naši poljoprivrednici biti u vrlo otežavajućem položaju u odnosu na poljoprivrednike u zemljama Evropske unije, a znamo da iz Evropske unije još ni jedan cent predpristupnih sredstava naši poljoprivrednici nisu koristili, kao ni da Uprava za agrarna plaćanja još uvek nije akreditovana, a da li će biti i kada, prema najavama, vidjet ćemo uskoro. Da li imate pitanja? Nema? Hvala za pažnju.